Jednoglasnom odlukom, odnosno sa 65 glasova za, usvojen je zajednički prijedlog četiri stranke SDA, SBB, SDP i DF-a zakona o izbornim jedinicama i broju mandata u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Zakon se sastoji od dva dijela. Prvim dijelom se uređuju izborne jedinice i broj mandata u izbornim jedinicama za predstavnički dom parlamenta Federacije, koji je u skladu sa demokratskim principima te omogućava da građani svoje predstavnike biraju pod jednakim uslovima. Drugi dio zakona je u skladu sa Ustavom Federacije i principima presude Ustavnog suda BiH po apelaciji Bože Ljubića. Danas se načinje prvi korak u pokušaju da se spriječi blokada rada Federacije i blokada države Bosne i Hercegovine koja može nastupiti nakon izbora 2018. godine. Mi se još uvijek nadamo i želimo da vjerujemo da će izborni zakon na nivou države Bosne i Hercegovine biti donesen do okončanja izbornog procesa u 10. mjesecu i da će izbornim zakonom biti definirana ova problematika koja evidentno postoji odlukom, odnosno presudom Ustavnog suda u predmetu Ljubić. Ono što je definitivno evidentno, predloženi zakon je bez ikakve sumnje u skladu i sa Ustavom Federacije BiH i sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine koji propisuje regulisanje ove oblasti na entitetskom nivou, ali isto tako i sa prethodnim stavovima Venecijanske komisije kada je u pitanju ova regulativa. Ovo danas je ilustracija početka realizacije plana B urušavanja institucija Federacije Bosne i Hercegovine. Mi smo danas, donoseći ovaj zakon, osigurali implementaciju izbornih rezultata nakon oktobarskih izbora ukoliko zakon prođe i Dom naroda i stupi na snagu. Kao što je bilo očekivano, podršku ovom zajedničkom prijedlogu nisu dali iz HDZ-a Bosne i Hercegovine, iz HNS-a. Prema riječima njihovih predstavnika, ovaj prijedlog je neustavan, te se ovom odlukom dovodi u pitanje ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Očito da nije cilj rješavanje situacije oko izbornog zakona i rješavanje problema sa Ustavnom suda po presudi Ustavnog suda apelacije Bože Ljubić, nego je cilj neki drugi. Predizborno vrijeme, izborna je kampanja i mislim da sve stranke pokušavaju na ovaj način, bez obzira što u nekim segmentima se i omogućava da se, kad se govori o izbornim jedinicama, da se može govoriti o ažuriranju popisa birača. Ovaj prijedlog zakona je u suprotnosti sa Ustavom Bosne i Hercegovine, u suprotnosti sa presudom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, sa Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine. Da je to iznimno bitna materija i time se podriva ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Ovom navedenom dogovoru prethodio je niz sastanaka domaćih predstavnika vlasti sa predstavnicima Međunarodne zajednice i predstavnicima Venecijanske komisije. Podsjetimo, predstavnici Venecijanske komisije ranije su iznijeli svoj stav da je ovo pitanje moguće riješiti i na nivou entiteta. Međutim, iz HDZ-a BiH smatraju da se ovo treba rješavati na državnom nivou. Galmina Čorbić, Alfa TV, Sarajevo.